Dugogodišnji problem loših uslova za rad sudija i svih zaposlenih u Općinskom sudu u Tuzli riješen je prelaskom u novo izgrađenu zgradu koja posjeduje moderno uređene prostorije. Građevina se sastoji od podrumskih prostorija, prizemlja i dva sprata, a u toku su završni radovi oko uređenja parking prostora. Od 10. februara Općinski sud Tuzla će početi zvanično raditi na novoj lokaciji, kazao je Muhamed Tulumović, predsjednik Općinskog suda Tuzla. Općinski sud u Tuzli, odnosno zaposlenici Općinskog suda u Tuzli su počeli proces preseljenja prije par dana i on će se okončati do kraja ove sedmice. Dakle, do 9. februara svi predmeti, svi zaposlenici bit će premješteni u novu zgradu suda. To praktično znači da će od 10. februara sud zvanično i službeno početi raditi na novoj lokaciji, što znači da će sva suđenja i sve aktivnosti sudske biti obavljane u ovoj zgradi osim zemljišnog knjižnog ureda koji ostaje na ranijoj staroj lokaciji. Za razliku od ranije 4 lokacije na kojima je sud radio, sada će se aktivnosti obavljati na jednoj lokaciji. Što se tiče finansiranja, dakle, znam da je ta informacija vrlo interesantna medijima i javnosti, zgradu, znači kompletan objekat, finansirala je izgradnju kompletnog objekta, je finansirala delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini, za koju je utrošeno nekoliko miliona eura, ali precizne informacije i tačne informacije u iznosu ćete dobiti kada bude zvanična ceremonija svečanog otvaranja suda, a to se očekuje krajem marta mjeseca ili početkom aprila mjeseca. Vlada Kraljevine Norveške izdvojila je sredstva za finansiranje projektne dokumentacije, nabavku i opremanje kompletnim namještajem zgrade suda. Iz budžetskih sredstava Tuzlanskog kantona izdvojena su sredstva za sve neophodne saglasnosti. Vanjsko uređenje objekta finansirano je iz budžetskih sredstava Tuzlanskog kantona i grada Tuzle, kazao je Tulumović. Sud sada ima daleko bolje uslove za rad, 5.500 kvadratnih metara prostora, funkcionalnog, potpuno adekvatnog, uslovnog i urađen u skladu sa najboljim evropskim standardima iz oblasti pravosuđa. Za razliku od prethodnog perioda kada smo imali samo jednu sudnicu, sada imamo 4 velike i 2 male sudnice u kojima će se obavljati suđenja, što praktično znači da će 70 i više posto suđenja biti održano u tim sudnicama. Svi suci i većina zaposlenika ima svoje kabinete. Ranije je u jednom kabinetu radilo recimo po 3 do 5 ili čak do 10 zaposlenika. Sada je situacija mnogo, mnogo bolja i, kao što rekao, uskladuje sa najboljim evropskim standardima. Ono što nam nedostaje u ovoj fazi jeste setovi za tonsko snimanje u ovim velikim sudnicama. To ćemo u narednom periodu nabaviti. Vrlo brzo ćemo jedan tonski set dobit ćemo sredstva za nabavku tog seta iz budžeta Tuzlanskog kantona, a radi se zaista o ukupna vrijednost tih setova je preko 100.000 maraka. Tulumović otkriva da se u podrumu zgrade nalazi moderni općinski arhiv i savremene policijske prostorije za smještaj pritvorenih osoba. Novo izgrađena zgrada Općinskog suda u Tuzli nalazi se na lokaciji gdje se nekada nalazio dom armije.